U jeku upozorenja iz Evrope o islamizaciji Bosne i Hercegovine, na društvenim mrežama pojavila se fotografija dječaka u Zenici sa zastavom koja podsjeća na onu terorističke organizacije Kavkaski Emirati. A izjava austrijskog šefa diplomatije Sebastiana Kurca o tome da se ženama u Sarajevu plaća da nosi burke samo je zagrebala po površini. Dževad Galjašević tvrdi da iza toga stoje organizacije koje se nalaze na listi Savjeta bezbjednosti i koje su zabranjene, a iza kojih je uglavnom Saudijska Arabija. Žene koje se zamotaju dobijaju nešto oko 100 eura, ali one imaju obavezu da djeluju tako i na svoju djecu, pa dobiju još dodatnih 100 eura. Muškarci koji prihvataju da puštaju bradu i da vizuelno promovišu tu vrstu islama također mogu dobiti za to 100 eura. Ako prihvataju da budu na listi lica koja mogu biti pozvana u džihad, onda je to još novih 300 eura, dakle u mjesecu.